O reakciji Bosne i Hercegovine nakon zemljotresa u Turskoj i Siriji, podvizima naših spasilaca, brojnim aktuelnim temama, političkim, ali i onim iz oblasti bezbjednosti, razgovaramo s našim gostom. S nama u narednim minutama ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu i dobar dan. Evo, nažalost, nakon ovih razornih zemljotresa koji su pogodili Tursku i Siriju, svjedočili smo i određenim sporenjima ovdje u Bosni i Hercegovini oko toga ko treba dati saglasnost za odlazak naših spasilaca u potragu za preživjelima tamo, a ko ne. Jesmo li prema vašem mišljenju u konačnici adekvatno reagovali i pomogli i da li sada svakako treba staviti u fokus podvige onih ljudi koji su otputovali i koji evo danima manje ili više uspješno tragaju za preživjelima? Upravo tako, ovdje u BiH sve se politizuje i ne stavljaju se prioriteti onako kako bi trebali. Ja mislim da je u ovom trenutku prioritet kako pomoći Turskoj i Siriji, kako spasiti živote ukoliko uopšte ima danas više preživjeli poslije razornog zemljotresa koji se desio u prošle sedmice. Znači, neko želi da stekne jeftine političke poene, da vidi da li smo mi postupili u skladu na ovaj način, na onaj način. Ja moram da kažem da je Ministarstvo bezbjednosti, znači ja se čelo nalazim, uradilo sve što je bilo u našoj moći, da smo ispoštovali sve procedure. Međutim, vi znate da je BiH složena država, da je vijeće ministara, savjet ministara ima složenu način funkcionisanja. I međutim, nisu se neke stvari odigrale kako su trebala da se odigraju. Mi smo uputili neke odluke koje su trebali da budu hitno usvojene na savjetu ministara. Do toga nije došlo. Nakon toga su civilne zaštite Republike Srpske i Federalna uprava civilne zaštite odlučile da samo inicijativno odu na područje Turske, da pomognu. Stupili su u kontakt sa AFAD-om, to je njihova direkcija za krizne situacije. I ono što je bitno jeste da naši spasioci, naši pripadnici civilne zaštite, kako Federacije BiH, tako i Republike Srpske, tamo već postižu određene rezultate, odnosno već su spasili određeni broj života. Ja mislim da to treba da bude fokus i da mi to treba da pozdravimo, a ne da se bavimo politizacijom, da stečemo neke jeftine političke poene. Ali priznaćete, gospodine Nešiću, da se građani Bosne i Hercegovine s pravom pitaju zar se određene odluke, svjedoci smo da kada su u prošlosti neke odluke hitno trebale biti donesene, da su se znale donositi i telefonskim putem. Ministri iz Savjeta ministara Bosne i Hercegovine su neke odluke u određenim situacijama u prošlosti donosili i tako. Zašto ovoga puta nije moglo biti? Jer ipak se radi o pružanju pomoći unesrećenima u jednoj zaista velikoj prirodnoj katastrofi. Ja sam malo prije rekao, znači, Ministarstvo bezbjednosti je sve uradilo što je bilo u našoj nadležnosti. Poslali smo odluku, tražili hitnu telefonsku sjednicu, do nje nije došlo. A to nije pitanje za ministra bezbjednosti, to je pitanje za predsjedavajućeg savjeta ministara. Ali šta je bitno? Bitno je da smo mi pravovremeno reagovali. Bitno je da se naši ljudi nalaze tamo i da mi smo zajedno sa ostatkom svijeta na terenu i pružamo pomoć unesrećenim od katastrofalnog zemljotresa koji je pogodio Tursku. Evo, ja sam donio ovdje neke podatke, zaista želim da podijelim i sa vama i sa gledaocima. Ministarstvo bezbjednosti je putem operativno-komunikacijskog centra BiH 112 obavijestilo nadležne službe civilne zaštite entiteta i Brčko distrikta BiH o predmetnom zahtjevu za međunarodnu pomoć, nakon čega smo organizovali i hitan koordinacijski sastanak sa ciljem prikupljanja informacija o kapacitetima koji su raspoloživi u BiH za slanje međunarodne pomoći Republici Turskoj. Sastanku su prisustvovali ispred Ministarstva bezbjednosti šef kabineta, prisustvovao je direktor civilne zaštite, VD direktor civilne zaštite Republike Srpske gospodin Novitović, direktor federalne uprave gospodin Baručija, tu je bio i zamjenik turskog ambasadora, gdje smo dogovarali o načinu pomoći. Nakon toga je Ministarstvo bezbjednosti uputilo odluku na savjet ministara, do odluke nije došlo i civilne zaštite, prvo civilna zaštita Republike Srpske, koja moram da kažem je u ovom trenutku najspremnija, da mi ne zamere Federacije BiH, ali tako je trenutno stanje. Oni su prvi uputili određen broj spasioca, odnosno 22 čovjeka, i odletili su sa aerodroma u Banja Luci u pravcu Ankare, tamo su i dočekali iz AFAD-a i rasporedili na poslove i zadatke. Nakon toga isto reagovala civilna zaštita federacije, otišli su kopnenim putem, nakon toga drugi kontingent opet avio saobraćajem.
I u ovom trenutku mi imamo tamo, mogu slobodno da kažem, jedan fin broj ljudi koji pomažu u rješavanju posljedica zemljotresa. I samo čisto da nikoga ne zaboravimo, na terenu u Turskoj su i pripadnici gorske službe spašavanja. Iz SDA su danas pozvali Savjet ministara da proglasi Dan žalosti u Bosni i Hercegovini u znak sjećanja na poginule u razornom zemljotresu u Turskoj i u Siriji. Kakav je vaš stav, ministre Nešiću? Vjerujete li da će biti saglasnosti za ovo? Mi nismo se po tom pitanju usaglašavali. Evo, mogu slobodno da kažem da mi ne zamjerite, danas sam zaista imao dosta posla i primio sam i ambasadorcu Francuske i komandanta NATO ovdje u BiH. Tako da nisam ni upoznan sa zahtjevom SDA. Vidjet ćemo, ja ne vidim ništa problematično da proglasimo dan žalosti, jer zaista veliki broj žrtava i treba na neki način spomenuti te žrtve. Evo, prije nego se uopšte dotaknemo tih političkih odnosa unutar Savjeta ministara Bosne i Hercegovine, ne mogu da vas ne pitam kakvo je stanje, evo vi ste nekih 20 ministara na čelu Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine, u kakvom stanju ste zatekli ministarstvo i evo za ovaj prvi period jeste li zadovoljni učinkom? Lijepo je kad vodite napravi lapsus, ne samo gost. Vi ste rekli, vi ste nekih 20 dana ministara, ali dobro. Ja se izvinjavam. Ništa, ali dešava se svakom, pa i najbolje. Ono što mogu da kažem jeste da ministarstvo ima 156 zaposlenih, da je veoma kompleksno, da su naše nadležnosti velike, da je to područje koje na neki način, mogu slobodno da kažem, zahtjeva opreznost u svakom svom postupanju. Veoma je osjetljivo. Znate, imate entitetske MUP-ove, imate kantonalne MUP-ove, imate nadležnosti koje se prepliču i mi moramo, pogotovo ja kao ministar bezbjednosti, da pristupam tome veoma oprezno, jer ne želim ni na koji način da povrijedim zakon. Želim da radim isključivo u skladu sa zakonom i pozitivnim procedurama. Tako da sam ja, nakon što sam preuzeo ministarstvo, sazvao sastanak sa pomoćnicima ministara, upoznao se sa ljudima i rekao im da očekujem isključivo od njih rad po zakonu, ništa više i ništa manje, da neću tolerisati nerad, da neću tolerisati bilo kakvo zanemarivanje dužnosti. Ono što mogu da kažem da veliki broj ljudi tamo radi se o profesionalcima, ljudima koji su već duži niz godina u Ministarstvu bezbjednosti. Također dobio sam zaista i od određenih ljudi pohvale za određeni broj ljudi. Ima sigurno i nekoliko ljudi za koje imam primjedbe, ali nisam neko ko će optužiti bilo koga bez adekvatnih dokaza. Znači, u ovom trenutku radim sondažu ministarstva, tražim profesionalnost, tražim rad po zakonu, vjerujem da ministarstvo može biti bolje i moj cilj jeste da unaprijedim rad ministarstva, jeste da se bavimo konkretnim temama, jeste moja namjera i da budemo transparentni. Znači, želim svakih 6 mjeseci da javnost upoznamo šta smo mi tu radili u prethodnom periodu, jer zaista ne želim da bilo šta krijem od javnosti jer nemam za to razlog. Ušao sam čiste savjesti u Ministarstvo bezbjednosti i želim da tako i funkcionišem. Jedna od tema koja je u fokusu javnosti, gospodine Nešiću, proteklim danima bila je i bezbjednosne provjere koje u posljednjih mjesec dana posebno aktuelne. Transparency International zatražio od Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine i nadležnog inspektorata informacije o imenovanju novog direktora službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine Žarka Lakete. Prema pojedinim informacijama, on navodno nije prošao bezbjednosne provjere i nema potrebno radno iskustvo za obavljanje ove funkcije. Jeste li se izjasnili kao ministarstvo i kako komentarišete uopšte ovaj slučaj? Meni je žao što određeni mediji, novinari, očigledno sebe stavljaju u poziciju ministra bezbjednosti i predsjedavajućeg savjeta ministara i smatraju da su adekvatni da obavljaju sve funkcije i smatraju da raspolažu sa svim saznanjima. Ono što mogu ja vama ovdje da kažem danas jeste da je sve urađeno u skladu sa zakonom, da je gospodin Laketa dobio podršku cjelokupnog savjeta ministara, da su za njega glasali i iz reda bošnjačkog naroda, i hrvatskog naroda, i iz reda srpskog naroda. I vi znate da mi imamo gospodina Forta koja se izjašnjava kao Bosanac Hercegovac i on dođe iz reda ostalih. Znači, svi smo mi podržali imenovanja gospodina Lakite, pošto ga tu spominjete. Procedura, konkursna procedura
je urađena za vrijeme prethodnog savjeta ministara i za vrijeme prethodnog ministra bezbjednosti. Moje je bilo samo da se izjasnim koji savjeta ministara, da li prijedlog komisije koja je sprovela konkursnu proceduru, da li mi taj prijedlog prihvatamo ili ne prihvatamo. Savjet ministara je odlučio da je gospodin Laketa kao prvorangirani zadovoljava sve kriterijume da bude direktor agencije za strance. Iako ima pravosnažnu presudu za krivično djelo i ne posjeduje dozvolu za pristup tajnim podacima. Ili i to spada u konkursnu proceduru koja je pripala prošlom sazivu savjeta ministara? Da li, upravo tako. To je urađeno sve u prošlom sazivu savjeta ministara. Znači, komplet konkursna procedura je završena u sazivu prethodnog savjeta ministara. I prethodni ministar je odredio sastav komisije, nije odredio Nenad Nešić. I to je već bilo na savjetu ministara. Moj prethodni gospodin Cikotić je to već davno uputio na savjet ministara. Zašto se savjet ministara nije prije izjasnio o prijedlogu komisije i o prijedlogu ministarstva bezbjednosti, to vam ja zaista ne mogu da kažem. Nikome nije bilo sporno. To da li gospodin Laketa ima sigurnosnu, odnosno bezbjednostnu provjeru ili ne, vi to ne znate. Mi pitamo vas, vi ste ministar bezbjednosti. Ja ću vama vrlo brzo reći da li ima, ali da nema, i ja čekam neke informacije. Možda i danas dobijem te informacije. Uglavnom, javnost će biti upoznata. Ono što mogu da garantujem i tvrdim jeste da je gospodin Laketa prošao sve potrebne provjere i da se nalazi, da je prvo rangiran od strane komisije, koju nije sastavljao aktuelni ministar bezbjednosti, niti aktuelni savjet ministara. Što se tiče pravosnažne presude, poslije isteka određenog broja godina, vi to vrlo dobro znate, dolazi do zastare, da se te presude brišu, samim time gospodin Laketa je slobodan čovjek da može obavljati bilo koju funkciju u BiH. To sada već može da se posmatra i dvojako. Javnost svakako ne zaboravlja etiku i moral koju očekuje od najviših državnih. Onda trebamo izmijeniti zakon pa reći da nema brisana presuda, da nema ovo, ko je jednom osuđen do kraja života, ne može da obavlja te funkcije, a ne ovako da mi nekog osuđujemo, nekog ne osuđujemo. Imate li vi dozvolu za pristup strogo povjerljivim podacima? Jeste li je tražili i dobili kao ministar bezbjednosti? Ja kao ministar bezbjednosti trenutno imam dozvolu za pristup interno i povjerljivo, a za pristup tajno i vrlo tajno postoji procedura koju ja moram da proći. Znači, od ispunjavanja uputnika, pa slanja uputnika onome ko to provjerava i daje na kraju krajeva svoje mišljenje. Znači, zato je potrebno vrijeme. Da nigdje nije pisalo, kad sam ja imenovan za ministra, da prvo moram proći te provjere. Znači, ovdje neko očigledno spinuje javnost u želji da postigne neke jeftine političke poene. Znači, sve je rađeno u skladu sa zakonom. Hoćete li pokrenuti tu proceduru normalno za pristup ovim podacima? Normalno, ja nemam šta da krijem. Ja sam čovjek, rekao sam i na početku, kom je savjest čista. Nemam razloga da ne prođem te provjere, ne dugujem nikom ništa, nisam osuđivan. Tako da je sve u skladu sa zakonom. Kako reagujete, ministre Nešiću, na optužbe da sve radite po nalogu Milorada Dodika i da tako postupate, da slijedite njegove stavove? Gospodin Dodik je predsjednik Republike Srpske. Izabrani predsjednik Republike Srpske i samim time za mene autoritet. On se nalazi na čelu Republike Srpske. Ja u savjetu ministara predstavljam Republiku Srpsku i postupam u skladu sa odlukama Republike Srpske. Narodne skupštine Republike Srpske, gospodina Dodika, samim time mene to apsolutno ne vriječa. Gospodin Dodik je neko koji je dobio povjerenje naroda Republike Srpske da vodi Republiku Srpsku. Gospodin Dodik je neko ko se nalazi na čelu najveće političke partije. Samim time ima i najveću obavezu i najveću odgovornost, ali naša odgovornost jeste da pratimo čovjeka koji je dobio najveće povjerenje građana Republike Srpske. Tako da nemam uopšte nikakav problem da kažu da provodim politiku gospodina Dodika. Ako je to nekom lakše, ja ću se s tim složiti, ali moram da vam i ovo kažem. Ja sprovodim politiku u skladu sa nadležnostima Ministarstva bezbjednosti na čijem čelu se nalazim. Poštujem zakon, poštujem Ustav BiH i Dejtonski mirovni sporazum. I ne zaboravljamo odakle sam. Ja sam iz Republike Srpske.
Gospodine Nešću, kako gledate na odnose unutar Savjeta ministara Bosne i Hercegovine? Šta su pokazale ove prve sjednice koje je ministarski savjet imao? Kako vam se čini? Koje su mogućnosti za saradnju? Mnogi su bili skeptični zbog samog sastava vladajuće koalicije na državnom nivou. Mogu da kažem da mi je drago, izuzetno mi je drago što se Savjet ministara ovako brzo formirao. Ja mislim da je ovo najbrže u istoriji. Mogu da kažem da imam odličnu saradnju sa svim ministrima u Savjetu ministara, sa gospodinom Konakovićem, sa čim sigurno 3-4 puta sedmično. Uzeo sam njega kao primjer jer on je u ovom trenutku možda jedan od najizloženiji javnosti ministara, tako da s njim imam zaista dobru saradnju. Imam saradnju i sa ostalim. Juče sam čuo sa gospođom Krišto 3-4 puta, sa Tegeltijom sam se čuo i danas, juče. Ono što mogu da vidim jeste da na sastancima savjeta ministara ima neki pozitivizam. Znači, pozitivan odnos prema odlukama, pozitivan odnos prema radu. Svi imamo želju da se dokažemo da ova država može bolje, da ovaj naš narod ovdje može bolje da živi. I nekako postoji ta neka energija. Možda sam ja u zabludi zato što sjedim u tom savjetu ministara, pa imam taj neki subjektivni osjećaj, ali vrijeme će pokazati. Ja vjerujem, moja želja jeste da ministarstvo bezbjednosti bude bolje, da bude efikasnije, da ima bolje rezultate nego u prethodnom periodu. I želim iz ministarstva bezbjednosti da izađem kao najuspješniji ministar, koji je dao neku dinamiku tom ministarstvu, koji je pomogao da se riješi određeni slučaj, koji je unaprijedio položaj naših policijskih službenika, da oni mogu da se posvete svom poslu, da budu profesionalci, a ne da vode računa o svojoj egzistenciji. Znači, moj prioritet jeste poboljšanje položaja pripadnika policijske agencije. Moj prioritet jeste borba protiv kriminala i korupcije. Ali ne samo prazne riječi, nego nulta stopa tolerancije kriminala i korupcije. I evo da vam ponovim, pošto ima tako neki koji mene dovode neku vesu. Moj stav i moj zahtjev će biti da nema zaštićeni po pitanju ljudi koji su koristili Sky i Anom aplikaciju. Znači, svi oni koji su koristili nedozvoljene komunikacije moraju biti procesuirani. I nema zaštićeni. Taman se nalazi na ne znam kakvom mjestu i položaju u ovoj državi. Znači, ne može funkcija, ne može položaj zaštititi bilo koga ukoliko je počinio određena nedjela. Mora da odgovara. Koliko je važno da pravosuđe prati evo tu politiku i da pravosuđe bude tako odlučno kao što ste vi sada sjedeći u našem studiju i govoreći o organizovanom kriminalu, koliko je važno da ono što rade bezbednosne strukture u Bosni i Hercegovini kasnije isprati i pravosuđe? Pa pogotovo u tom dijelu kada kažete ne smije biti nedodirljiv. Nema ništa ako nema zajedničkog rada policijske agencije i pravosuđa. Znači, mi moramo imati zajednički rad, moramo imati zajednički cilj. Evo, ja mogu da kažem da moja želja je da sarađujem sa pravosuđem. Moja želja jeste da upravo ovako, ko što sam ovdje danas iznio ove svoje stave, da tako i nastupamo i na terenu. Da tako nastupamo kad trebamo riješiti određene slučajeve. Više je vrijeme da se u ovoj zemlji dovedu neke stvari u red. I da svi preuzmemo svoj dio odgovornosti. Kako policijske agencije, tako ministarstvo bezbjednosti, tako tužilaštvo, sudovi. Znači, ne smijemo više da se krijemo jedni za drugi. Ovaj narod naš očekuje akciju. Dosta je narodu prazne priče. Žele akciju. Ja sam spreman za akciju. I spreman sam da, ovo što sam rekao, nema zaštićenih. Spreman sam da uprijem prstom u svakoga za koga imam dokaze da je uradio nešto što nije trebao da uradi. Da je počinio krivično djelo, da je koristio nedozvoljene sredstva komunikacije. Znači, sve u skladu sa zakonom. Vrijeme je da pokažemo da nema nedodirljivih. Hoćete li imati političke partnere u toj odlučnosti? Vjerujete li da ih ima? Pa ja vjerujem da se mnoge stvari promijenile u BiH. Sa imenovanjem novog savjeta ministara. Vidite da ide se brzo u implementaciju izbornih rezultata, da se postavljaju nova lica na čelu pojedinih agencija. Ja očekujem svi ti lica da počnu da radi u interesu naroda. Malo prije sam imao sastanak sa francuskom ambasadorcom gdje sam rekao ukoliko nešto brzo ne uradimo i ne zaustavimo depopulaciju ovih prostora, da uskoro ovdje neće imati ko da živi.
I zaista, ja vjerujem da i narod očekuje od nas neke akcije, neku svježinu i mogu slobodno da kažem nešto novo. I zato apsolutno vjerujem u ovu novu koaliciju stranaka iz Republike Srpske i Federacije BiH. Mnogi kažu da je ona na staklenim nogama, da zapravo nije tako stabilna kao što to članovi koji dolaze iz te koalicije u javnosti tvrde. Ono što ja mogu da kažem iz ličnog iskustva da je ova koalicija zaista stabilna, makar na nivou BiH, i da tu nema nekog pomjeranja i smatram da u naredne 4 godine neće biti pomjerenja. Jedino ukoliko mi ne bi radili svoj posao, onda treba da bude pomjerenja. Pa taman počeli od mene. Evo, gospodine Nešću, ne možemo da se ne dotaknemo i pozicijom DNS-a na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini. Ne može bez DNS-a. Ja sam predsjednik Demokratskog narodnog saveza. Mi smo danas u koaliciji sa SNSD-om. Imamo namjeru da participiramo u vlasti kako na nivou BiH, tako i na nivou Republike Srpske. Ono što je naš cilj jeste upravo ono što sam malo prije govorio. Narod očekuje promjenu. Narod očekuje djela. Narodu je dosta prazni i šuplji riječi i rečenica. Narod očekuje da ovdje se bolje živi. Kako može bolje da se živi? Samo ako mi, izabrani funkcioneri, ljudi koji se nalaze na pozicijama, počnemo odgovorno da radimo svoj posao. U interesu naroda, države i da na taj način krenemo, slobodno kažem, naprijed. Ja mislim da je ovaj savjet ministara, novi savjet ministara, nešto što je moglo da novi impuls, novu snagu, novu energiju cijeloj državi. Hvala lijepo, gospodine Nešiću, na ovom gostovanju. Hvala vama i još jednom da se izvinim što sam kasnio. Trudit ću se da se ne ponovim. Saobraćaj u glavnom gradu Bosne i Hercegovine ipak nije u nadležnosti Ministarstva bezbjednosti. Dešava se i onim najodgovornijim, gospodine Nešiću.